Izgradnja sistema za vodosnabdevanje, rekonstrukcija seoskih domova i drugi infrastrukturni projekti u nekoliko knjaževačkih sela biće podržani sredstvima budžeta opštine Knjaževa, čulo se na sednici opštinskog veća. Na sednici opštinskog veća smo izdvojili sredstva za nove aktivnosti po mesnim zajednicama, od toga najveći i najznačajniji iznosi su sredstva koje su opredeljena za Balanovac za dogradnju sistema za vodosnabdevanje, zatim sredstva za rekonstrukciju doma u Koželju, za sanaciju objekta koji se nalazi u crkvenom dvorištu u selu Bučije. Odobrili smo i sredstva za nekategorisane puteve koji će se raditi po selima, za mnoge popravke, sve u svemu u iznos od oko 3,5 miliona dinara iz opštinskog budžeta na današnjoj sednici veća opredeljen ka knjaževačkim selima. Za projekte mesnih zajednica u 2016. godini budžetom je predviđeno 20 miliona dinara. Sveukupno za podršku mesnim zajednicama ove godine smo opredelili 20 miliona dinara. Od tih para na pozicijama moguće je raditi tekuće popravke i održavanje postojećih objekata, nabavka mašine, oprema i svih ostalih aktivnosti koje su predviđene zakonom, a koje mogu da se odvijaju na teritorijama naših mesnih zajednica. Na 130. sednici opštinskog veća prihvaćen je izveštaj o radu pravobranilaštva za 2015. godinu. Vesnici su doneli rešenja o raspodeli sredstava iz budžeta opštine za sufinansiranje projekata kojima se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja.